الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، زاهل أبريبال أوزيشن أم الله غسبدار في سيطة وصلوات السلام دلسي من الله وصليك محمد njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. U prethodnim predavanjama smo komentarisali uvodne tri kratke poslanice koje je spomenuo šejh, Allah mu se smilovao, prije glavnog dijela ovog dijela. Glavni dio je ovo što ćemo komentarisati od ovog dersa, a to su njegove riječi, rahimahullah, fa idha qila laka mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatu. Kada ti se kaže koja su to tri temelja koja je obavezan svaki čovjek poznavati. Odavde počinje ova poslanica. Kada ti se kaže koja su to tri osnovna temelja koja je obavezan poznavati svaki čovjek, ti rec da poznaje svoga gospodara, svoju vjeru i svoga vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kada ti se kaže ko je tvoj gospodar, ti rec, moj gospodar je Allah, koji me je uzdigao i uzdigao je sve svjetove svojom blagodati. On je onaj koga ja obožavam. Ja nemam drugog koga obožavam, mimo njega. Dokaz za to su riječi uzvišenog Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Istinska zahvala pripada Allah, gospodaru svih svjetova. Sam ima Allaha i svijet, a ja sam dio tog svijeta. Kaže šejh, autor ove poslanice, šejh Muhammed ibn Abdul Wahab, rahimahullah, فَإِذَا قِيلَ لَكْ مَا الْأُصُولُ الثَّلَاثَةُ الَّتِي يَجِبُ عَلَى الْإِنسَانِ مَعْرِفَتُهَا فَقُلْ مَعْرِفَةُ الْعَبْدِ رَبَّهُ وَدِينَهُ وَنَبِيَّهُ مُحَمَّدًا صلى الله عليه وسلم. Kada ti se kaže, فَإِذَا قِيلَ لَكْ, kada ti se kaže, kada te neko upita, مَا الْأُصُولُ الثَّلَاثَةُ الَّتِي يَجِبُ عَلَى الْإِنسَانِ مَعْرِفَتُهَا. Koja su to tri temelja? Šejh rahimahullah naziva ova pitanja temeljima. Al-usul je arapska riječ u množini. Njena jednina je al-asl, a to je temelj, osnova, korijen. Kao temelj od građevine, bez koje je građevina nestabilna ili je čak i nemoguće napraviti građevinu. Ako bi krenuli da pravimo kuću ili zgradu od krova, ne bi je mogli napraviti. Nego mora da ima jak temelj. Mora da ima jak temelj. Što je zgrada veća, mora temelj da bude jači. Tako je islam jedna velika građevina i njeni temelji moraju da budu čvrsti i jaki. Moraju da budu čvrsti i jaki. Dakle, sve što ima zdanje ima svoje temelje. Ima svoje temelje na koje se oslanja. Pa tako i islam kao vjera ima svoje temelje. Šejh rahimahullah naziva ova najbitnija pitanja koja mora svaki musliman poznavati temeljima. El usul. I kaže da je tih temelja tri. Kaže allati yajibu ala al-insani ma'rifatu, koje je vađib svakom insanu, svakom čovjeku, svakom robu poznavati. Ovdje nije rekao svakom muslimanu, nego ala al-insan, svakom insanu. A riječ insan obuhvata čitav ljudski rod, što obuhvata i muško i žensko, svaki muškarac i žena, i obuhvata i vjernika i nevjernika, i vjernika i nevjernika, što znači da će o ovim stvarima biti pitan i musliman i nemusliman. I musliman i nemusliman, i svi ljudi će biti odgovorni za to. Dakle, i onaj koji je mlad, i onaj koji je star, i onaj koji je muško, i onaj koji je žensko, i onaj koji je crn, i onaj koji je bijel, bilo koje nacije, bilo kojeg porijekla, bilo kojeg pola, svako će biti pitan ovo. I svako je obavezan da ovo nauči. Kaže ma'rife tuha, obavezan da spozna. El ma'rife, spoznaja. A spoznaja nije samo znanje. Spoznaja je i znanje i ubjeđenje u to znanje. Riječ spoznaja obuhvata više od znanja. Znanje i vjerovanje u to znanje. Da vjeruješ u ono u što upućuje to znanje. I da radiš shodno tome. Znanje ne. Čovjek može nešto znati, ali ne raditi po tome. Može nešto znati, ali ne biti ubjeđen u to. Ali kada je dokučio suštinu toga, kada je to spoznao svojim srcem i čvrsto u to vjeruje, onda to za sobom povlači da će raditi po tome i po onome što proizilazi iz toga. Kada te neko upita, šejh nije rekao kada te upita ta i ta osoba. Zato što je onaj koji postavlja pitanje ovdje trenutno nebitan. Svejedno ko će ti postaviti to pitanje.
da li neko na dunjalku ili pak nakon smrti, kao što ćemo vidjeti. To za tebe sada trenutno nije bitno. Bitno je da znaš odgovor na ova tri pitanja. Kada ti se kaže, nije rekao kada ti taj postavi pitanje, kada te upita otac i mati, kada te upita imam u džami, kada te upita tvoj učitelj, nego kada ti se kaže, što obuhvata svako stanje, da moraš biti u spoznaju toga u svakom stanju. Zatim kaže, fa'ul, reci, u naredbenoj formi. Znači, nemoj se predomišljati, nemoj sumnjati u to, nemoj odgađati odgovor, nego kaže, fa'ul, još koristi harf, fa, koji u arapskom ukazuje na to da je odgovor došao odmah nakon pitanja. Fa'ul, reci, ma'rifatul abdi rabbe. Koja su to tri temelja koja mora svaki čovjek, koja je obaveza, vađib svakom čovjeku da ih poznaje, kaže, reci, da rob spozna svoga gospodara. I da spozna svoju vjeru. Ili da spozna njegovu vjeru. Allahu subhanahu wa ta'ala. I da spozna svoga poslanika, svoga vjerovjesnika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To su ta tri temelja o kojima se govori od početka i o kojima će se govoriti. To su ta tri temelja na kojima je sagrađena ova vjera. Temelji bez kojih nema islama. Onaj ko ne poznaje ova tri pitanja nije vjernik, nije musliman. A onaj ko poznaje ova tri pitanja i radi po njima, on je musliman. On je taj koji će se spasiti na dunjalku i na ahiretu. Šejh rahimehullah nazvao je ovo djelo El Usulu Thalatha ili Thalathatul Usuli wa Adillatu. Tri temelja i njihovi dokazi. Po ova tri pitanja. I ta tri pitanja, to je ono zašto će čovjek biti pitan u kaburu. To je ispit, najbitniji ispit, kojeg će čovjek polagati prije ahireta, prije ulaska u džennet ili džennem. To je ispit kojeg ako položiš, položio si sve ispite. A ako ga ne položiš, pao si na svim ispitima. To je ispit kojeg ako položiš i prođeš na njemu, ti si odsretniji. A ako ga ne položiš ili padneš na njemu, bit ćeš vječno nesretan. I to je ispit kojeg polažeš ne samo svojim znanjem, nego i svojim djelima. Jer to nije ono što čovjek treba naučiti samo na pamet da bi znao da odgovori na to kada bude pita na ispitu. Nego na taj ispit će moći odgovoriti samo onaj ko vjeruje u ono što govori. Samo onaj ko vjeruje u ono što govori. Dok onaj ko ne vjeruje, on će ponoviti ono što je čuo da ljudi govore. Sami'tu an-nase yaquluna shay'an faqultu. Čuo sam ljude da nešto govore, pa sam ja govorio. Išao sa ljudima. Znači, ovaj ispit se ne može položiti kao što je bilo prošireno u našem narodu kada ukopaju mrtvog, da mu dođe neko, sjede pored kabura i onda mu šapće. Kada te upitaju ko je tvoj gospodar, reci Allah. Kada te upitaju koja je tvoja vjera, reci Islam. Kada te upitaju ko je tvoj poslanik, reci Muhammed. Telkin. Kaže, reci mu, da ne zaboravi. Dobro je to što je narod vjerovao u kaburski azab ili kabursko ispitivanje, ali nije ispravno to što su radili. Jer mu ne koristi nikako došaptavanje. To nije ispit kojeg će odgovarati na pamet, nego svojim djelima. Po onome što je radio na dunjaluku. I zato dunjaluk je kuća rada, kuća truda. Na dunjaluku radiš i siješ ono što ćeš sutra požnjeti. Dunjaluk je prolazan. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nas je da mu činimo ibadet, da ga obožavamo, da mu robujemo, da mu budemo pokorni, da radimo ono što nam on naređuje, da ostavimo ono što nam on zabranjuje. Nakon toga je polaganje računa. Nakon toga su ispiti. Nakon toga polagat ćeš račun svojim djelima. Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Danas ćemo začepiti njihova usta, pa će sa nama razgovarati njihove ruke. Svjedočiti će njihove noge o onome što su radili. Nećeš moći govoriti, nego tvoje ruke će govoriti, i tvoje noge, i tvoje oči, i tvoja koža. Ne možeš Allaha subhanahu wa ta'ala prevariti. I zato Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam često je upozoravao svoje ashabe na obračun. Često je upozoravao svoje ashabe na život nakon smrti. Zato što je ovaj dunjaluk prolazan. I ne samo da je prolazan, nego je kratkotrajan. Ne traje dugo. Brzo prođe. Koliko god da čovjek misli da ima prilike
da uradi mnogo dobrih dijela, zavarava se. Mnogo je kraće nego što misli. Koliko god misli da će imati šanse da uradi nešto, da se popravi sutra ili preko sutra, za godinu ili dvije godine, da bude bolji vjernik, ako se ne popravi odmah, ne zna hoće li mu se ukazati nova šansa, nova prilika. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozoravao svoje ashabe na prolaznost dunjaluka i na kratkotrajnost dunjaluka i da se spremaju za život nakon smrti, jer taj život je dug život, dugotrajan, vječan. Koliko je oni koji u kaburima danas borave već hiljadama godina. U kaburu možda je preselio prije 3000 godina. Sav taj period u kaburu, neko više, neko manje. A i on je živio jednog dana kao i mi. Nadao se da će doživjeti 80 godina, da će imati djecu, unučad, da će napraviti kuću, da će imati to i to. Pa mu je došao eđel, prije ili kasnije. I onda je odgovarao za svoja djela i 100 godina, 200, 3000, 2, 3, 4000 u kaburu. Čeka glavni obračun na sudnjem danu. 80 godina, dodaj sebi još 20 ili 30 ili još 80, doće smrt. I sigurno ćeš u kaburu živjeti više nego što ćeš živjeti na dunjalku. Zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je zasigurno bio najbolji savjetnik i najiskreniji savjetnik, upozoravao svoje ashabe, često ih podsjećao na smrt. Govorio im da idu na mezarja, na kaburove, da se prisjete smrti. Kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur, ala fazuruha, fa innaha tudhakkirukum al-maut. Bio sam vam zabranio da posjećujete kaburove, sada ih posjećujte, jer vas oni posjećaju na smrt. Zbog čega čovjeka treba nešto da posjeti na smrt? Zato što je po prirodi takav da zaboravi brzo. Da ga dunjaluk odvede u zaborav. Trčanje za dunjalukom, žena, djeca, imetak, posao, iskušenja, brige, sikirancije, zaboravi na smrt. Da će sve to jednog dana proći, doći vječni život. Da će morati svojim djelima odgovoriti na ova pitanja. Ko je bio tvoj gospodar? Ida hile leke mer rabbuk. Kada te upitaju ko je tvoj gospodar? Šta znači ko je tvoj gospodar? Ko je onaj koji te je stvorio? Učinio da postojiš nakon što nisi bio ništa. Pa te je uzdigao. Dao ti sve što imaš. Obskrbio te. Dao ti razum. Podučio te. Podigao te. I naredio ti da mu budeš pokoran. Da ga obožavaš. Da njega uzmeš za svog gospodara. Ne samo da priznaješ da je Allah stvoritelj, nego da je Allah stvoritelj i onaj koga obožavaš, kome si podredio čitav svoj život. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio ni džine ni ljude osim da me obožavaju, da mi ibade čini. Sve drugo je manje bitno. To je glavni, najbitniji, najuzvišeniji cilj. To je glavna svrha tog boravka na dunjaluku. Ko je tvoj gospodar? Jesi li zaista uzeo Allaha tebaraka ve taala za svog gospodara? Jesi li ga zaista obožavao istinski? وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kaže subhanahu wa ta'ala, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Nisu Allaha veličali istinski. Oni nisu Allaha veličali istinski. Ko? Ljudi. Njegova stvorenja. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Allah nije bio kod njih na stepenu na kojim je trebao da bude. A to je da bude gospodar svih svjetova. Nisu ga takvim doživljavali. I zato je Nuh a.s. govorio svom narodu, مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. Šta vam je, zašto Allaha ne veličate onako kako mu dolikuje? Zašto Allaha ne veličate onako kako mu dolikuje? Ibrahim a.s. govorio je svom narodu, فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Kakvo to imate mišljenje o gospodaru svih svjetova? Šta to mislite o gospodaru svih svjetova? I tako svi ostali poslanici i vjerovjesnici. Allah tebaraka ve taala na sudnjem danu, kada usmrti sva stvorenja, ne ostane niko, čak ni melek Israfil, ni melek Džibril, ni Mikail, niko. Kada naredi meleku smrti da uzme dušu i samom sebi, uzeo je svima duše kome je mogao uzeti. Svim melecima, svim ljudima, svim džinima. Ostao je samo još on. I naredi mu subhanahu wa ta'ala da uzme dušu i samom sebi. I onda će uzvišeni Allah reći, kada on ostane jedini koji je živi, limanil mulku l'jevum, kome pripada vlast danas? Kome pripada vlast danas? I onda neće niko odgovoriti. Nema odgovora. Nema kraljeva, vladara, dunjalučkih, predsjednika, vojski, sila.
Niko nema da odgovori. I onda će uzvišeni sam sebi odgovoriti. Lillahi l-wahidi l-qahhar. Allahu jedinom moćnom pripada vlast. Nema vlasti. Al-jevme tuđeza kullu nefsim bima kesebet. La zulme l-jevme. Danas će svaka duša dobiti ono što je zaslužila. Biće nagrađena shodno onome što je radila. La zulme l-jevme. Danas nema nepravde. Men rabbuk, ko je tvoj gospodar? Ma'rifetul abdi rabbe. Da rob spozna svoga gospodara. Da ga spozna, da zna komu je gospodar. Da je to Allah, tebareke ve ta'ala, stvoritelj, vladar, gospodar, jedan jedini. Onaj koji stvara i rastvara. Onaj koji daje život i smrt. Onaj koji naređuje i zabranjuje. Onaj koji kada kaže nečemu da bude, ono biva. Vadinehu, i da spozna njegovu vjeru. A vjera je ono što je naredio gospodar svih svjetova. I ono što je zabranio, da se toga držiš. Radiš ono što ti on naredio i ostaviš ono što ti je zabranio. To je vjera. Da ga obožavaš onako kako ti on naredio i propisao. Vanebijehu, i da spoznaš njegovog vjerovjesnika kojeg ti je poslao da ti donese tu vjeru i dostavi i da ti pojasni kako da ga obožavaš, kako da mu robuješ. To su tri stvari koje mora svaki musliman znati. To su ta tri temelja. I u nastavku ovog dijela, autor rahimahullah malo opširnije će pojasniti značenje svakog od ovih temelja. Ovdje je ukratko spomenuo da spoznaš svog gospodara, svoju vjeru, svog vjerovjesnika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a naknadno će malo pomalo pojašnjavati detaljno sva tri ova temelja. Kaže gospodar, vjera i poslanik. Znači imamo mursila i mursela i rasula. Mursil je onaj koji je poslao, a to je gospodar. Imamo mursel, to je ono što je poslao, a to je vjera. I imamo rasula, a to je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Allah je taj koji je poslao vjeru, a Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nam je dostavio tu vjeru, a nama je naređeno da je slijedimo i da je praktikujemo. Ova tri pitanja su najbitnija pitanja koja mora poznavati musliman, kao što smo rekli. Odakle je to zaključio šejh rahimahullah? Iz haditha u kojima se navodi da će o tome biti pitan svaki čovjek kada bude stavljen u kabur. Ako su ta tri pitanja, jedina tri pitanja kojima će biti pitan, to znači da je to najbitnije što mora znati na dunjalku. U hadithu kod imama Buhari i Muslima u dva sahiha od Esme bint Abi Bekr radijallahu anha prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Walaqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qubur mithla aw qariban min fitnati al masih ad dajjal." Objavljeno mi je. Došla mi je objava. A objava može da bude Kur'an, a može da bude i sunnet. Ovdje se misli na objavu koja nije Kur'an, ali je sve to objava od gospodara svih svjetova. Kaže, objavljeno mi je. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْهِ. Zaista mi je objavljeno. Došla mi je objava od Allaha. Da ćete biti iskušavani, stavljani na fitnu i na iskušenje, da ćete upadati u smutnju, poput ili blizu fitne Deđala. Gdje je ta fitna? U kaburovima. Objavljeno mi je da ćete biti iskušavani u kaburovima fitnom koja je poput ili blizu fitne Mesihi Deđala. A znamo da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da je fitna Mesihi Deđala od najvećih fitni. Šta je ta fitna u kaburu? Pojasnio je poslanik sallallahu alaihi wasallam u nastavku ovog haditha. Kaže, yu'ta ahaduhum, fayuqalu lahu, ma ilmuka bihada rajul. Doći će jednom od vas, misli se melek ili dva meleka, pa će ga upitati, šta znaš o ovom čovjeku? Misli na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Šta znaš o Muhammedu sallallahu alaihi wasallam? To je velika fitna, smutnja koja će se desiti u kaburu. Da je odgovor na to pitanje lahak, jednostavan, ne bi to nazvao poslanik sallallahu alaihi wasallam fitnom. I ne bi to usporedio sa fitnom Deđala. Znači da će odgovor na to pitanje biti itekako težak. Šta znaš o ovom čovjeku? Kaže, fa emmel mu'min, evil mu'kin, fe jekulu Muhammedun Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Što se tiče mu'mina ili mu'kina, onog koji je čvrsto ubijeđen, šta će reći? Reći će, to je Muhammed, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam.
Ja'ana bil bayyinati wal huda. Došao nam je sa dokazima i sa istinom, sa uputom. Šta dalje kaže? Fa ajabna wa amanna wattaba'na. Kaže, pa smo mu se odazvali i povjerovali smo i slijedili smo. Odazvali se i povjerovali i slijedili ga. To je ta fitna. Kako fitna? Pa tako što onaj ko nije bio od sljedbenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neće moći lako odgovoriti na ovo pitanje. Isto kao što onaj ko nije iskreni vjernik neće se moći oduprijeti fitni Dajjala i smutni. Kada bude vidio nadnaravne pojave, čuda, za njim ide rijeka koja liči na džennet i rijeka koja liči na vatru. Kada kaže nebesima da padne kiša, kiša počne padati. Kada kaže zemlji da iz nje niknu plodovi, niču plodovi. Veliko iskušenje, smutnja, fitna, koja će poljuljati mnoge. I neće se tome oduprijeti osim iskreni vjernici. Čvrsti vjernici, koji se neće moći tome oduprijeti sa svojim skromnim znanjem ili slabim imanom, nego slijeđenjem sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I zato, kada dođe Dajjal na domak Medine, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, grad Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, Medine, kaže, pred Dajjala će izaći mladić od najboljih vjernika u tom vremenu, da se suprotstavi Dajjalu. Pa kada vidi, kada mu Dajjal pokaže čuda koja mu je Allah dao kao iskušenje i pozove ovog mladića da povjeri u njega, da je on gospodar, on će mu reći, ti si Dajjal, lažov o kojem nam je govorio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nije se oslonio na sebe i na svoje znanje i na svoj čvrst i jak iman, nego kaže, ti si Dajjal, kako znamo da si Dajjal, o tebi i tvojim svojstvima prepoznali smo te zato što je o tebi govorio nam, pričao nam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Došli su nam hadisi o tebi, pa smo te prepoznali. I vjerujemo u ono o čemu nas je obavijestio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, naš poslanik. Pa će ga on raspoloviti na dva dijela i proći između njegova dva dijela i vratiti se i onda narediti mu da ponovo živi. I onda će ostati živ, kao da ga nije presjekao na dvije polovice. Pa će ga onda opet upitati, da li sada vjeruješ da sam ja tvoj gospodar? Kaže, samo mi je još više se povećalo ubjeđenje da si ti Dajjal. Kaže, pokušat će opet da ga ubije, ali neće moći. I to je početak kraja Dajjala, koji će da hara po dunjalku sve dok ne dođe do Medine. Neće moći da uđe u Medinu i nakon ovog mladića neće više moći nikoga savladati. Pobjeće u Bejtul Maktis i tamo će ga savladati Isa alejselam. Znači, ovaj mladić je svojim čvrstim slijeđenjem Muhammeda sallallahu alaihi wasallam suprotstavio se Dajjalu, to je najvećoj smutnji pred sudnji dan. Tako isto poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, u kaburu bit ćemo iskušani istim iskušenjem ili iskušenjem koje je sliči, mnogo, mnogo je slično, približno je tom iskušenju Dajjala. Šta je to iskušenje? Dolazi vrijeme kada ćeš pokazati svoju dosljednost u slijeđenju Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kada će tvoja djela govoriti o tebi? Da li si bio sljedbenik njegov svojim riječima ili si bio istinski sljedbenik sunneta? Kaže, ja'ana bil bayyinat wal huda, došao nam je sa jasnim dokazima i sa uputom. Znači, onaj koji ne bude znao jasne dokaze i ne bude znao uputu na kojoj je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neće moći odgovoriti na to pitanje. Pašće na tom iskušenju. Ne možeš se spasti bez znanja. Došao nam je sa jasnim dokazima. Kako ćeš znati šta je jasni dokaz od onog što nije jasno? Kako ćeš znati šta je uput ako ne učiš? Fa ajabna, pa smo mu se odazvali. Wa amanna, i povjerovali. Wattaba'na, i slijedili ga. Slijedili ga. Nismo samo govorili jezikom, udarali se u prsa i govorili mi smo. Možeš na dunjaluku pretvarati se. Možeš prevariti ljude. Nisu oni sposobni da te razotkriju, da te prepoznaju dovoljno. Možeš se šminkati, uljepšavati, sakrivati, prekrivati, šta god hoćeš raditi na dunjaluku. Ali kada dođe polaganje računa, tu nema, tu ne prolazi pretvaranje. Tu prolazi samo iskrenost. Pa će mu biti rečeno,
فَيُقَالُ لَهُ نَمْ صَالِحًا. Biće mu rečeno, spavaj, budi miran, odmaraj, bio si dobar, bogobojazan. فَقَدْ عَلِمْنَا إِنْ كُنْتَ لَمُوقِنًا. Kaže, mi smo znali, znamo, ti si bio čvrsto ubijeđen. Ovo pitanje nije pitanje zato što Allah ne zna odgovor na to pitanje, nego je iskušenje i da se pokaže na tom ispitu i u tom danu da se pokažu iskreni od onih koji su neiskreni. Allah sve zna i prije nego što odgovori na pitanje. Zato će meleci reći, nem salihan, spavaj, čekaj sudnji dan u kaburu, bio si dobar na dunjalku. Nem salihan, faqad alimna, mi smo znali ko si i šta si. Znaju i meleci jesi li dobar ili nisi. Pratite, znaju šta radiš. In kunta lamukinan, ti si zaista bio čvrsto ubijeđen. Wa amma almunafiq aw almurtab, kaže, a što se tiče munafika ili onoga ko je sumnjao, šta će on odgovoriti kada ga budu pitali, šta znaš ti o ovom čovjeku, jesi li čuo za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znaš li ko je, šta znaš o njemu, šta će reći? La adri sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu, ne znam, čuo sam da ljudi nešto govore, pa sam ja govorio. Znači, on je govorio, Muhammed Rasulullah, ali nije bio ubijeđen u to. Nije to govorio iskreno, istinski, u potpunosti, nego je govorio za drugima. Onaj koga Allah nadahne i olakša mu da odgovori na ova pitanja, ta je najveći sretnik i najveći dobitnik, jer ga je Allah učvrstio. يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Allah će sa čvrstom riječu, kaže tebareke ve taala, Allah će sa čvrstom riječu, يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, Allah će sa čvrstom riječu učvrstiti one koji vjeruju. فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا, na dunjalku i na ahiretu. وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ, a u zabludi će ostaviti zalime, zulumčare, nepravednike. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je proučio ovaj ajet, kaže, nezelet fi azabil qabr, ovaj ajet je objavljen povodom kaburskog azaba. Biće mu rečeno onome koje stave u kabur, men rabbuk, ko je tvoj gospodar, pa će reći, rabbi Allah wa nabiji Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem, moj gospodar je Allah i moj vjerovjesnik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, to je značenje riječi uzvišenog Allaha, يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, Allah će čvrstom riječju učvrstiti one koji vjeruju. Šta je ta čvrsta riječ? Kada ti bude postavljeno ovo pitanje, ko je tvoj gospodar, da kažeš, moj gospodar je Allah. Neće moći odgovoriti osim ko je iskren. Iako je na dunjalku govorio, ako nije bio iskren, čvrsto ubijeđen, neće moći odgovoriti. Nego će reći, ne znam, čuo sam nešto govore, pa sam ja za njima govorio. Ne može, iako je znao na dunjalku, znači govorio je to na dunjalku, ja sam govorio. Ne, ovdje ne može reći. Ta čvrsta riječ je da kažeš, moj gospodar je Allah i moj vjerovjesnik je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. U hadithu od Bera i Muaziba radijallahu anhu, u dugom hadithu, poznatom hadithu o kaburskom azabu, koji su zabilježili imam Ahmed i Ebu Davud, Ibn Mađe i drugi, koji su vjerodostojnim ocijenili mnogi islamski učenjaci. Šta više, neki prenose konsenzus, kao što spominje Ibn Abil Iz al-Hanefi u komentaru na Tahavijsku akidu, konsenzus islamskih učenjaka da je taj hadith ili da je značenje tog haditha ono što se navodi u tom hadithu istina i da je ispravno i vjerodostojno. Hadith od Bara ibn Aziba radijallahu anhu, koji prenosi da su jednom prilikom prisustvovali dženazi sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Preselio je jedan ashab od Ensarija. Pa kada su stavili tog ashaba u kabur, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjeo pored njegovog kabura, ashabi su sjeli okolo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pomno su ga slušali. Kaže Bara ibn Azib, kao da su na njihovim glavama bile ptice. Nije se niko pomjerao. I tako treba da budu sjela na kojima se, ili skupovi na kojima se tumači Allahova subhanahu wa ta'ala vjera. Takvi su ashabi bili. Kada sjede i poslanik sallallahu alejhi ve sellem tumači im vjeru, kao na njihovim glavama da su bile ptice. Ne bi se niko pomirao, lijevo i desno, i češao i igrao,
nego bi pomno i pažljivo bi slušali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U njegovoj ruci bio je štap kojim bi udarao u zemlju poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jednom je pogledao u zemlju pa bi onda podigao svoj pogled prema nebesima. Pa je rekao ashabima, istaidu billahi min adabil qabr, utječite se Allahu od kaburskog azaba. I onda je ispričao im kroz šta prolazi duša vjernika, a kroz šta prolazi duša munafika, nevjernika, kada preseli. Kako mu dolaze meleci sa nebesa, bijelog lica, lijepe odjeće, od odlaska njegove duše do nebesa, sve do vraćanja nazad u kabur. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom dijelu ovog haditha, kaže fatu'adu ruhuhu fi jasadihi. Nakon što mu bude duša uzdignuta na sedmo nebo i Allah kaže ili naredi melecima da vrate dušu njegovog groba u kabur i da mu pokažu njegovo mjesto u džennetu, vratite ga nazad u zemlju jer sam ga ja od nje stvorio i ponovo ću ih ljude vratiti u nju i iz nje ću ih ponovo oživjeti. Kaže fatu'adu ruhuhu, pa mu se vrati duša nazad u tijelo, u kaburu. Fayatihi malakani fayujlisanihi fayaqulan. Kaže pa mu dođu dva meleka nakon što ga vrati. Ako što melek uzme dušu, meleci mu prihvate njegovu dušu, kada dođe do prvog zemaljskog neba, njoj se obraduju stanovnici prvog neba. Meleci koji se nalaze na prvom nebu obraduje se njegovoj duši. Pa prate njegovu dušu sve do drugog neba. Pa od drugog neba prate stanovnici drugog neba, prate njegovu dušu sve do trećeg neba. I tako, svi se raduju toj duši, sve dok ne dođe do sedmog neba. Pa Allah kaže melecima, uktubu abdi fi illijin. Zapišite mog roba u illijinu, na sedmom nebu i vratite ga nazad na zemlju. Pa mu se vrati duša u njegovo tijelo, u kabur. Pa mu dođu dva meleka, jedan sa jedne strane, drugi sa druge strane. I kažu mu, men rabbuk, ko je tvoj gospodar? A on će odgovoriti, Rabbi Allah, moj gospodar je Allah. Pa ga opet upitaju, wama dinuk, a koja je tvoja vjera? A on će odgovoriti, din je islam, moja vjera je islam. Pa će ga opet upitati, ma hada rajulu ledhi bu'ite fikum, ko je ovaj čovjek koji vam je poslan, koji vam je došao kao poslanik? Pa će reći, on je Rasulullah, to je Allahu poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pa će ga upitati meleci, wama yudrik, a kako si znao da je on poslanik? Kako si znao da ti je vjera islam? Kako si znao da ti je Allah gospodar? A on će odgovoriti, qara'tu kitab Allah, azza wa jalla. Čitao sam, učio sam Allahovu knjigu. Fa amantu bihi wa saddaqt. Pa sam vjerovao u nju i potvrđivao sam sve to. Čvrsto sam vjerovao u sve to što se nalazi u Allahovoj knjizi. Kaže, qara'tu kitab Allah. Čitao sam Allahovu knjigu. O ti koji ne znaš čitati. Čitao sam Allahovu knjigu. Razumio. Nije samo čitanje, da čitaš i razumiješ i vjeruješ u to, potvrđuješ, pa će doći glas sa nebesa. Sadaqa abdi fa afrishuhu min al-janna. Kaže, istinu je rekao moj rob, pa mu pripremite posteljinu iz dženneta. Wa albisuhu min al-janna. I džennetskom odjećom ga obucite. Obucite ga u džennetsku odjeću. Waftahu lahu baban min al-janna. I otvorite mu prolaz vrata do dženneta. Kaže, pa će mu dolaziti od džennetskog lijepog mirisa i kabur će mu se proširiti toliko koliko dopire ili dokle dopire njegov pogled. Zatim će mu vajatihi rođulun hasanul vajh tajibur rih. Kaže, pa će mu doći čovjek lijepog lica i ugodnog mirisa. I reći će mu, ebšir bil ledi jesurruk fa hada jav muke alladhi kunta tu'at. Kaže, raduj se onome što će te obradovati. Ovo je dan koji ti je obećan. Pa će ga ovaj upitati, vjernik, men ent, a ko si ti? Kaže, fa wajhuka alwajhu alladhi yati bil khair. Tvoje lice je lice onoga koji dolazi sa khairom, sa dobrim. Kaže, ana amaluka salih. Ja sam tvoje dobro djelo. Ja sam tvoje dobro djelo. Koliko tvoja djela budu dobra i ispravna, toliko će ovaj čovjek biti lijepog lica i prijatnog, ugodnog mirisa. Pa će ovaj reći, vjernik, Rabbi aqim is-sa'a, Rabbi aqim is-sa'a, hatta arja ila ahli wa mali. Gospodaru, ubrzaj
nastup sudnjeg dana. Daj da nastupi što prije sudnji dan, da se vratim svojoj porodici, da se ponovo sretnem sa svojom porodicom i da se vratim svom imetku, onome što posjedujem. A što se tiče nevjernika, munafika, licemjera, njemu će isto tako da dođu meleci i istrgnu njegovu dušu i onda da ga uzdignu na zemaljsko nebo. Kada dođe do zemaljskog neba, nikoga neće obradovati njegov dolazak. Svi će osjećati odbojnost prema njemu, zbog njegovog neprijatnog mirisa i zbog njegovih grijeha. Tako od prvog do drugog, do trećeg, do četvrtog, sve do sedmog neba, dok Allah subhanahu wa ta'ala ne naredi da ga vrate nazad u najnižu zemlju i dozivat će ga najružnijim imenima kojim su ga dozivali na dunjalku, najružnijim nadimcima. Vratite ga nazad u zemlju. Ja sam ga od nje stvorio i u nju ću ga ponovo vratiti. I iz nje ću ga ponovo drugi put proživjeti. Zatim će mu se vratiti duša u tijelo, pa će mu doći dva meleka i postavljati mu ista pitanja. Ko je tvoj gospodar? A on će reći, la adri, ne znam, ne znam. Pa će ga upitati, koja je tvoja vjera? A on će reći, la adri, ne znam, Mucat će. Pa će ga upitati, ko je ovaj čovjek koji vam je poslan? Reći će, ne znam. Zatim će doći glas sa nebesa da je slagao i da mu se pripremi posteljina od vatre i otvori prolaz vrata do vatre, do džehennema. Pa će mu doći čovjek lošeg lica, neugodnog mirisa i reći će mu, raduj se onome što će te ožalostiti. Ovo je dan koji ti je obećan. A on će ga upitati, ko si ti? Tvoje lice je lice čovjeka koji dolazi sa zlom. A on će reći, ja sam tvoje loše djelo. Ja sam tvoja loša djela. A on će reći, munafik, licemir, gospodaru, odgodi nastup sudnjeg dana. Odgodi nastup sudnjeg dana. Nemoj da nastupi sudnji dan. U nekim predajama se navodi da se ova dva meleka koja će postavljati pitanja zovu Munker i Nekir. Iako u lancima prenosilaca nalaze se slabosti, ali općenito je poznato među učenjacima i prihvatljivo da su njihova imena Munkir i Nekir. Iako ovim predajama koje smo citirali, spominju se dva meleka bez navođenja njihovih imena. Allah najbolje zna. To su ta tri pitanja, kaburska, na osnovu kojih je autor napisao ovo djelo. Na ova tri pitanja zasnovao je ovo djelo. I u tome se ogleda autorovo veliko znanje i spoznaja prioriteta u islamu. Ovu poslanicu, ovo kratko djelo napisao je širim masama muslimana i naređivao da se tome podučavaju i mala djeca i stari ljudi zbog bitnosti ova tri temelja. A učenje ova tri temelja ili proučavanje ova tri pitanja vodi nas ka tome da ih spoznamo i da radimo po tome, jer ne možemo raditi bez znanja. Pa je prvi korak ka odgovoru na ova tri pitanja učenje znanja o tome. To je prvi korak koji ako ne napravimo, ne možemo doći do cilja. Krajni cilj je da odgovorimo na ova tri pitanja i postignemo vječnu sreću. Jer onaj ko odgovori na ova tri pitanja, vidjeli smo da će mu se otvoriti vrata do dženneta i da će mu dolaziti džennetski miris i džennetske ljepote sve dok je u kaburu. Što znači kada nastupi sudnji dan, bit će od sretnih i od onih koji će ući u džennet. Jer mu još u kaburu Allah subhanahu wa ta'ala olakšao i počastio ga da osjeća džennetski miris i džennetske ljepote. A na sudnjem danu, nakon obračuna i nakon što ga uvede u džennet, osjetit će u potpunosti te ljepote i uživati u džennetskim blagodatima. Znači da je prvi ključ do dženneta odgovor na ova tri pitanja. Onaj ko želi da mu se otvore džennetska vrata mora da odgovori na ova tri pitanja kada ga stave u kabur. A neće moći odgovoriti ako ih ne bude poznavao. Zato potenciramo na ova tri pitanja. Zato ćete vidjeti da se ova poslanica, ovo djelo tumači i komentariše na svakom mjestu. Da je prevedeno na razne jezike. Allah je počastio ovog autora da upravo on bude taj koji će na tako jednostavan način napisati ovo djelo i Allah je dao u njemu bereketa i hajra da se proširi među muslimanima, da se prevede na sve poznate jezike i da se tumači na predavanjima, na halkama, na mjestima gdje se tumači vjera. Da prvo djelo sa kojim počinju izučavanje akide islamskog vjerovanja bude ovo djelo.
Allah daje svoju blagodat kome on želi, subhanahu wa ta'ala. Ali je to samo jedan od pokazatelja da je Allah, inša Allah, ta'ala, ukabulio ovo djelo od autora. Pa je dao bereketa u njemu i da se proširi među muslimanima. Ova tri temelja moraju se non stop ponavljati, učiti na pamet i raditi po tome. Rekli smo, učenje ovoga je prvi korak ka radu po tome. Jer ne možemo raditi bez znanja. Znači, počinjemo sa učenjem i onda to učenje nas vodi ka tome da povjerujemo, da spoznamo srcem, pored toga što očitujemo svojim jezicima i da to primijenimo dijelima u praksi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od takvih, Allah najbolje zna, i salavati i salama donosimo od njegovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu poruku.